ova vlada imala je hrabrosti da vam predloži budžet koji odgovara realnosti, izjavio je premijer Ivica Dačić obrazlažući u Skupštini Srbije predlog zakona o budžetu za narednu godinu. Dačić je također rekao da je predloženim budžetom vlada uspjela da stvori uslove da voz koji je krenuo ka provaliji bude zaustavljen. Pojedinosti Nada Kalkan. Ovaj budžet sigurno nije konačno rješenje problema, ali jeste prvi korak ka njemu, kazao je premijer Dačić, koji je također naglasio da priča o restrukturiranju 153 javna preduzeća mora da bude okončana. Prema njegovim riječima, vlada je odlučna da pronađe rješenje za probleme koji su godinama stavljani pod tepih, kao što je finansiranje Vojvodine, ali i lokalnih samouprava. Specifičnosti pokrajine moraju da budu uvažene istovremeno vodeći računa da to ne bude na štetu ostalih građana Srbije. Kao što ima specifična prava, Vojvodina kao i bilo koja druga lokalna samouprava u Srbiji mora da ima i specifičnu odgovornost. Nije ideja da se iz jedne kase preliva novac u neku drugu ili treću kasu. Ideja je da se tim davanjima omogući da svaki od tih lokalnih sistema funkcioniše za dobrobit ljudi koji tu žive. Govoreći o najvažnijim komponentama budžeta, ministar financija Lazar Krstić je istakao da su za narednu godinu planirali prihode od 930 milijardi dinara, a rashode od 1112 milijardi. Najveći prihodi planiraju se od naplate PDV-a, 46% ukupnih prihoda. Merama koje preduzimamo na prihodnoj strani povodom reforme poreske uprave i suzbijanja sive ekonomije, trebalo bi da nam donesu skromnih, ja bih rekao, 16 milijardi sa strane poreza i dodatnih 6 milijardi sa strane akciza, prevashodno što se tiče šverca duvana i naftnih derivata. Povećanje PDV-a sa 8 na 10% i prebacivanje IT sektora na višu stopu doneće nam još dodatnih nezanemarljivih skoro 0,6% bruto društvenog proizvoda. Donedavni ministar privrede i financija Mlađan Dinkić nije zadovoljan predloženim budžetom. Nema investicija za poljoprivredu, nema investicija za zdrave fabrike, a daje se čak nekih 20 milijardi dinara za bivša preduzeća u restrukturiranju. Još ministar pred živim premijerom ovdje kaže da su bivša propala društvena preduzeća budućnost srpske privrede. Ono što treba uraditi, kad ste već pominjali dugove, vi nemate u vašem budžetu razduživanje. Zašto niste planirali prevremenu otplatu tih najskupljih kredita? Recimo još i to da je, prema rečima ministra privrede Saše Radulovića, Srbija u posljednjih 10 godina vodila potpuno promašenu ekonomsku politiku koja se bazirala na velikim subvencijama svega i svačega, na velikoj javnoj potrošnji i velikom učešću države u svim sferama ekonomskog života. Prema njegovom mišljenju, nova ekonomska politika mora da bude zasnovana na razvoju domaće privrede.